Ali ja vam poručujem ispred ovih radnika, odbraniti kriminalce ne možete, to vam je sulud posao. I neka vas je sramota, sigurno ste i vi bili i po ratištu i ovo, ali uzmite malo biografiju od tih koji stojite, od koga ste obezbeđeni. Bivši radnici Jelšingrada pojačani malim akcionarima opet su u akciji. Ni prolom oblaka nije ih spriječio da se okupe ispred kapije preduzeća Euromotor. Bez obzira na pravosnažnu sudsku presudu kojom je naloženo da Euromotor vrati novac koji je skinuta računa Jelšingrada, to se još nije desilo. Radnici više ne žele da čekaju i odlučili su da na sve načine uzmu svojih 2 miliona maraka, koje su im, kažu, opljačkali advokat i direktor firme Euromotor uz podršku sudije Nebojše Pejovića. Stali tužbe, pritužbe, urgencije, međutim niko ne odgovara. Dakle, sudija, kolega malo prije objasnio, sudija Pejović je trebao da vrati ta sredstva, on to još nije uradio. U ladici drži to rješenje, zašto ne reaguje, to samo on zna. Od danas kreće revolucija u Republici Srpskoj. Republika Srpska će u proljeće imati Srpsko proljeće. Što se Milorad Dodik nada 2014. može je provesti u laktašma. Ovaj narod ne može čekati ni 14 dana, kamo 2014. godinu. Ne može više čekati ni Milisav Vukelić. Od Jelšingrada se prije vremena oprostio, ali neće i od 17.000 maraka koliko mu duguje fabrika alatnih mašina. Ja znam kad je polagan kamen temeljac i ja sam tada ovdje počeo da radim i radio do penzije. Isterili su nas odavde iz fabrike gdje se god pojavio Grbić Đuro, Tane Peulić i ostala mafija. Svi su obećavali, bit će dobro, stišajte, nemojte da ide pobunu. Ne stišava ni Nikola Drunjak. Akcionarska i radnička okupljanja od sada u stopu prati i Slobodna Republika, i to sve pod parolom protiv kriminala u državi, korupcije i lažnih stečajeva. Nekada studentske šetnje sada je zamijenio onim gdje ide rame uz rame sa bivšim radnicima, akcionarima i braćom Jugović. I od danas moramo da kažemo da kreće borba protiv kriminala i korupcije i ne možemo dozvoliti da narod ovako i po kiši i po snijegu i po ovom nevremenu bori se za ono što je 10, 20, 30 godina stekao. Radnici i akcionari nisu uspjeli da dođu do rukovodstva firme Euromotor, ali uspjeli su da polože vijence i zapale svijeće ispred ulaza u preduzeće nekadašnjim saborcima i ratnim kolegama koji su svoje živote ugradili u temelje Srpske. Ipak i to su radili ispred kapije jer je, kažu, ploča sa imenima nastradalih izbačena iz kruga preduzeća.